Dobar večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za Dnevnik. Crna hronika obilježila dan iz Miljacke u Sarajevu, izvučeno tijelo muškarca, a svirepo ubistvo nadomak Doboja šokiralo javnost. Žena s ljubavnikom ubila supruga. Možemo zaključiti da se ovdje radi o direktnom umišljaju, da je pripremano izvršenje krivičnog dijela i da je na dosta monstruozan svirep način izvršeno krivično dijelo teškog ubistva. U Dnevniku večeras još gledajte. Prijedlog tehničkih izmjena izbornog zakona vraćen u redovnu proceduru Doma naroda državnog parlamenta. Mađarski general major Laszlo Stic preuzeo dužnost komandanta EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, naglašena potpuna predanost izvršenju misije LTA i nastavak jačanja vojnih sposobnosti EUFOR-a. Četvero djece u Beogradu preminulo od posljedica velikog kašlja, jedno dijete u teškom stanju na respiratoru. Sutra prije podne sunčano, postepeno na oblačenje. U drugom dijelu dana uvjetovaće slabe padavine tokom noći na petak. 3 dana nakon svirepog ubistva mladića u naselju Otoka, javnost je dodatno uznemirana vješću da je otkriveno beživotno tijelo u koritu Miljacke. Još uvijek se nagađa je li riječ o ubistvu ili samoubistvu. Dio uznemirenih građana okupit će se večeras ispred osnovne škole Osma Nakaš u Sarajevu u pomen svirepo ubijenom gimnazijalcu, ali i s ciljem opomene da ulicama i danas slobodno šetaju potencijalne ubice. Istovremeno, tužilaštvo kantona Sarajevo predložilo je određivanje jednomjesečnog pritvora Ademu Šumanu. Farisu Pendeku klanjana je dženaza na gradskom groblju Vlakovo. Uz bol ogromnog gubitka porodice, prijatelja, nastavnika, brojni građani danima su uznemireni zbog činjenice da je mladiću na tako svirep način oduze život. Osumnjičeni za brutalno ubistvo Adem Šuman u pritvoru. Od ranije je poznat policiji. Osoba koja je prijavljena za izvršenje ovog krivičnog djela je prethodno evidentirana u kaznenoj evidenciji, u prekršajnoj evidenciji i u evidenciji višestrukih povratnika u vršenju saobraćajnih prekršaja. Evidentan problem recidivista u počinjenju krivičnih djela uzrokovan je dugotrajnim sudskim procesima i nedovoljno kvalitetnim istragama, čije dokaze na sudu obaraju advokati, ali i neadekvatnom kaznenom politikom. Eksperti za sigurnost ističu da je u odnosu na pritisak javnosti na policijski organ tokom istrage mnogo važnije pratiti ovakve slučajeve do kraja, do presude počinitelju. Više nas interesuje ovaj proces, kako bi na neki način država rekla, evo, svako ko se odvaži ili svako ko na neki način smatra da država ga neće sankcionisati, bit će sankcionisan. S ovakvim slučajevima otvaraju se brojna pitanja, ali rješenja nema bez preuzimanja odgovornosti svih segmenata društva i sistema koji mogu utjecati na promjenu stanja. Jedini način da dođe do smanjenja stope i devijantnog i delikventnog i kriminogenog ponašanja tim je krivičnih dijela jeste multisektorski, dakle, pristup. Kad kaže multisektorski pristup, to je, dakle, uključivanje svih subjekata, prije svega oni koji direktno, dakle, su odgovorni za sigurnost. A na brojne kritike njima da se u trenutku uznemirenja javnosti zvanične institucije moraju konkretnije oglašavati, Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo odgovara: istraga se ne smije ugroziti. Prava je umjetnost da policijski profesionalci pa i tužioci nađu pravu mjeru između interesa javnosti i interesa istrage i budućeg kriminalističkog krivičnog postupanja. Treba naći neku sredinu. Javnost je dodatno uznemirena vješću da je u koritu Miljacke na Wilsonovom šetalištu otkriveno beživotno muško tijelo sa kesom na glavi obmotano selotejpom. Nezvanične informacije iz Ministarstva unutrašnjih poslova su da na tijelu nema tragova nasilja, te da je najvjerovatnije riječ o samoubistvu. Šta god pokazivale nezvanične informacije, zvanične potvrde još uvijek nema. Vještak nije dao svoj nalaz s obzirom na činjenicu da je tijelo pronađeno u vodi, a iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo nam nisu mogli precizirati kada će biti gotovi nalazi obdukcije. Sanela Dujković, N1, Sarajevo. Svirepo ubistvo u Doboju šokiralo je javnost i policijske istražitelje. Žrtva je muškarac koji je mučen, a potom i ubijen. Glavni osumnjičeni su njegova supruga i njen, prema sumnjama policije, ljubavnik. Ubicama za svirepo ubistvo prijeti doživotni zatvor.
Za smrtonosne povrede nožem sumnjiči se Sašina supruga Andreja, sve nakon što ga je u porodičnom domu onesposobila sipanjem lijekova u piće. U monstruoznom zločinu koji je šokirao do bojlije pomogao joj je 19-godišnji ljubavnik L.D. Policija navodi, Kulušića je ljubavnik udario pesnicom, nakon čega je osumnjičeni dvojac njegovo tijelo prevezao automobilom na izletište Preslica. Tu su mu i presudili. Policijski službenici su izašli na licu mjesta, zatekli tamo tijelo NN muške osobe koje je bilo vezano i ruke i noge, s tim da su ruke bile vezane na leđima i također bile vezane špagom i selotep sivom trakom. Također selotep sivom trakom je obljepljena su bila i glava u predjelu usta i očiju. Andreja je uhapšena u naselju Starčevica u Banja Luci, drugi osumnjičeni u Doboju. Cijeli slučaj policiji je prijavila kuma osumnjičene Andreje, vidjevši tragove krvi u porodičnoj kući. A ispred kuće ubijenog Saše Kulušića danas samo policija. Ulica u kojoj je živio pusta, muk i tišina. Komšije izbjegavaju kamere, u šoku su. Pojedini ipak kažu da ništa nije ni ukazivalo na ovakav nemili događaj. Prvo kao komšija je dobar bio, a ništa nisam čuo, ni vidio, ni čuo. Mene to iznenadilo kad sam vidio juče policiju gore. I ne mogu, sad ne mogu da vjerujem da se to stvarno desilo. Super, mislim sve najbolje što se tiče komšiluka, on je okej. Žena bila korektna, mislim dobra, mislim ne znam šta da kažem, ono, kao komšije, okej, dječica, poznavala sam i prvu suprugu i djecu. Motiv svirepog ubistva za sada nije poznat. Ubijeni Saša Kulišić bio je 1978. godište. Njegova supruga Andreja 1991. a drugi osumnjičeni inicijala LD 2005. godište, 19-godišnjak. Iza Saše je ostalo četvoro djece, dvoje iz prvog braka i dvoje koje je imao sa suprugom Andrejom. Žana Kezunović, N1, Doboj. Delegati u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine oborili su prijedlog SDA o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koji je trebao biti razmatran po hitnoj proceduri. Odnosio se na integritet izbornog procesa, a umjesto hitne zakon će se razmatrati u redovnoj proceduri. Sve je već dogovoreno, na imanju u Laktašima spočitava opozicija. Delegati nisu dali podršku ni prijedlogu zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorističkih aktivnosti, ali su usvojili prijedlog izmjena zakona o VSTV-u i zakona o Agenciji za pružanje usluga u zračnoj plovidbi Bosne i Hercegovine. Sjednicu je obilježilo i napuštanje SDS-ovog delegata. Bez podrške za razmatranje ni po hitnom niti skraćenom postupku. Umjesto toga prijedlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine biće razmatran u redovnoj proceduri. Koliko je Bosna i Hercegovina daleko od unapređenja integriteta izbora, toliko se udaljila i od evropskog puta. S obzirom na to da po svemu sudeći nije realno da Bosna i Hercegovina trenutno pristupi pregovorima za članstvo u martu. Delegati SNSD-a i HDZ-a su tokom rasprave podvukli da rješenja SDA, koja je i predlagač izmjena, nisu dovoljno dobra i da će u redovnoj proceduri to biti ispravljeno. Moram da kažem da je to prvo dio dogovora stranaka većine sa nivoa Bosne i Hercegovine, dakle SNSD-a, HDZ-a, BiH i stranaka Trojke, da se obori hitna procedura za ovakav prijedlog izmjene izbornog zakona za koji smo se svi usaglasili da je loš ili slobodno možemo reći da je katastrofalan. Inače, SDA je krajem prošle godine predložila ove izmjene nakon što je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini najavio nametanje izmjene izbornog zakona ako dogovor između BH lidera izostane. Da ispuni tu namjeru, iz SDA su saopštenjem pozvali Kristijana Šmita i danas. O svemu što se danas desilo, podvlače, SNSD i HDZ odlučili su na privatnom imanju u Laktašima, čime je vladajuća koalicija ističu potvrdila da ne želi poštenije izbore. Odbacivanje mogućnosti da se SDA-ov prijedlog usvoji u hitnom postupku, vladajuća koalicija pokušava kupiti
vrijeme i u konačnici spriječiti zaustavljanje izbornih prevara i manipulacija. S druge strane, neprihvatanje ovog zakona prije sjednice Evropskog vijeća, koje će u martu razmatrati mogućnost otvaranja pregovora Evropske unije sa Bosnom i Hercegovinom, jasna je poruka vlasti da im nije stalo do evropskog puta i da je sva priča o navodnoj posvećenosti tom putu samo paravan za ustupke koje trojka daje SNSD-u i HDZ-u Bosne i Hercegovine. Smatram da ovo sve jedna velika farsa i da se kupuje vrijeme da jednostavno visoki predstavnik ne bi intervenisao. Mislim da je ovo zalaganje, bar ovih 8 zastupnika iz SDA, ono je korektno i na mjestu jer su ljudi uložili neki trud za razliku od nekih drugih, makar da nešto pripremi i dostavi. Takozvano entitetsko glasanje kumovalo je i vraćanju na usaglašavanje prijedloga zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti. I upravo ovaj bitan zakon koji je bio na dnevnom redu je oboren upravo zahvaljujući tom famoznom entitetskom glasanju koje je sigurno kočica na svim putevima euroatlantskih integracija u državi Bosni i Hercegovini. S druge strane, usvojen je prijedlog HDZ-ove Marine Pendeš, a koji se tiče izmjena zakona o odbrani Bosne i Hercegovine radi preciziranja načina imenovanja generala na pozicije u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Također, delegati su usvojili i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Bosne i Hercegovine, koji je dan ranije, podsjećamo, usvojen na predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. To znači da je vrijeme za formiranje odjeljenja za integritet produženo za 90 dana, što je tražio i sam Visoki sudski tužilački savjet odmah nakon što je prošle godine usvojen ovaj zakon za koji iz SDA spočitavaju da je samo naznaka evropskom. Za razliku od predstavničkog doma, Dom naroda je po hitnom postupku usvojio izmjene i dopune zakona o Agenciji za pružanje usluga u vazdušnoj plovidbi Bosne i Hercegovine. Usklađeno je zakonodavstvo i uspostavljene su posebne direktive Evropske unije vezane za kontrolu zračnog prostora. Ovim zakonom se to usklađuje. Na primjer, imate situaciju da se dopuni djelatnosti koje nisu uopšte postojale kad je uspostavljena agencija. Sjednicu je obilježio i odlazak SDS-ovog delegata Želimira Neškovića nakon što njegov prijedlog o izmjenama i dopunama zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koji je predložio prije nekoliko mjeseci, nije čak ni uzet u razmatranje. Odćutao sam, ali evo zaista ja više ne mogu da ćutim i ne mogu da prisustujem sjednici. Kada smo ušli duboko već u sam predmet izmjene zakona o Ustavnom sudu BiH, a da se evo već po 7. ili 8. put ne želi staviti na dnevni red zakon o Ustavnom sudu BiH. Nije se danas raspravljalo ni o stanju bezbjednosti u državi tragom posljednjih dešavanja, što je predložio delegat Zlatko Miletić. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. U samo jednom danu promjene na čelu međunarodnih i domaćih vojnih snaga u Bosni i Hercegovini. Misiju Altea po prvi put od 2009. godine neće predvoditi generali iz Austrije, dok je svoju vojnu karijeru sada završio dosadašnji prvi čovjek oružanih snaga Bosne i Hercegovine, general Senad Mašović. Po prvi put na čelu Eufora u Bosni i Hercegovini bit će komandant iz Mađarske. Prethodnih 11 komandanata bili su generali iz Austrije. Mađarski general major Štic preuzeo je dužnost. Tokom karijere služio u glavnom štabu KFOR-a u Prištini, a bio je i viši oficir za planiranje snaga u NATO komandi za transformaciju u Belgiji. Mir i napredak u Bosni i Hercegovini su prioriteti ne samo za ovu zemlju, već i za međunarodnu zajednicu. Snaga i sposobnost Eufora povećani su u skladu s postojećim izazovima. Eufor nije institucija prvog odgovora u Bosni i Hercegovini. Mi smo ovdje kako bismo podržali domaće vlasti, prije svega oružane snage i organe za provođenje zakona. Dosadašnji komandant Habermajer smatra da je težak period iza Bosne i Hercegovine. Period obilježen tenzijama, raspirivanjem etnonacionalnih tenzija. Eufor je smatra odgovorio na sve izazove na pravi način. Povećan je broj vojnika u misiji, uložena su značajna sredstva u deminirsku jedinicu. Eufor je na vojnoj paradi pokazao kakvom snagom raspolaže. Nažalost, tokom moje misije politička i sigurnosna situacija se nije poboljšala. Nakon promjena u geopolitičkoj situaciji svjedočili smo intenziviranju retorike političkih lidera i većoj polarizaciji na etničkoj osnovi. Naše prisustvo daje osjećaj sigurnosti ovdašnjem stanovništvu. Tokom primopredaje dužnosti i suze, komandant je iskazao zahvalnost svojoj ženi.
a emotivan je danas bio pri spomenu porodice i general Senad Mašović. Koji su bili moj najjači stup, moja snaga i moja podrška i zahvaljujem se zaista na njihovom razumijevanju, odricanju mnogih stvari koje su stvari imali pravo. Mašović je u Domu armije predao dužnost načelnika oružanih snaga BiH Gojku Kneževiću, dosadašnjem zamjeniku načelnika štaba. Knežević je sada prvi čovjek oružane sile. Rekao sam također da je jedan od prioriteta i da poboljšamo uslove života i rada naših vojnika, jer je to za nas ključni resurs i ključni faktor i u osnovi svih rezultata su upravo naši vojnici. Onda moramo učiniti više na tim našim lokacijama da i to bude jedan od faktora koji će privlačiti mlade ljude u sistem odbrane, odnosno oružane snage, a ne da to bude jedan odbojni faktor. Nadam se da ćemo riješiti, ja i general Knežević skupa sa svojim saradnicima, da nam ne ostaje 20-30 miliona maraka upravo u tom dijelu logističkom oružanih snaga, da to napravimo prohodnim i da taj novac upotrebimo za potrebe oružanih snaga. Zbog neodgovornosti pojedinih ljudi koji se tamo nalaze ili zbog takvog zakona, neću sad da ulazim u to, još uvijek ono što smo donijeli na političkom nivou da se poveća budžet nije osjetio vojnik u punom kapacitetu na terenu. Na tom terenu moglo se čuti tokom današnjih primopredaja dužnosti. Često vlada zapaljiva retorika. U isto vrijeme nedostaje kadra, a vojnici očekuju poboljšanje statusa i veće plate. U nikada izazovnijoj geopolitičkoj situaciji EUFOR će predvoditi komandant iz Mađarske, dok je na čelo oružanih snaga BiH Knežević došao prijedlogom SNSD-a. U izjavama su naznačili da će nastaviti provoditi misije EUFOR-a i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Azur Delić, N1, Sarajevo. Pred općinskim sudom u Sarajevu počelo je suđenje bivšem gradonačelniku Sarajeva Abdulahu Skaki. Sudi mu se za zloupotrebu položaja i druga povezana krivična djela. Tužitelj je u uvodnim riječima ovaj predmet okarakterisao kao predmet o laganju, varanju te gaženju temeljnih vrijednosti države, te je dodao kako će dokazati visoku korupciju. Na ove navode burno je reagirala odbrana kazavši da se to neće dokazivati jer Skaka nije optužen za visoku korupciju, navodi njegova advokatica Senka Nožica. Izvještava Džejna Mujagić. Abdulahu Skaki, bivšem gradonačelniku Sarajeva, kadru SDA, na teret se stavlja nekoliko krivičnih dijela za koja kantonalno tužilaštvo u Sarajevu tvrdi da je počinio kao gradonačelnik Sarajeva između 2016. i 2021. godine. Iskorištavanjem svog službenog položaja na mjesta na koja nisu predviđeni savjetnici, zaposlio je 4 savjetnika. Optužen je i za nezakonito trošenje novca iz budžeta grada, dajući grantove nevladi organizacijama u kojima su bili angažovani i članovi njegove porodice. Pored toga, novac iz budžeta namijenjen za povratnike 15.000 maraka prebacio je za izgradnju projekta rasvjeta u naselju Rajski Do u opštini Trnovo, gdje se nalazi i njegova vikendica. Iako je optužen i bivši gradonačelnik Skaka znao da u tom naselju svega ima osim povratničkih porodica, tvrdi tužilaštvo. Tereti se i za zloupotrebe javne nabavke, za dovođenje projekta bolida Formule E. Čak su u jednoj agenciji platili 6.000 maraka samo da objave kako će Formula E stići u Sarajevo, saopštili su iz tužilaštva. Također sumnjiči se za davanje dara u vezi izbora predsjedavajućeg gradskog vijeća, kako Bogić Bogičević ne bi bio izabran i kako bi Abdulah Skaka sebi izdejstvovao novi mandat. Optuženi Amela Kolovrati Faris Fočo i Hasan Mrkonja danas nisu imali uvod na izlaganja. Tužilaštvo je najavilo da će u glavnom pretresu iznijeti niz dokaza i zatražiti kaznu zatvora. Na glavnom pretresu svjedočit će više od 80 svjedoka, 8 vještaka, a najavljeno je i izlaganje oko 600 materijalnih dokaza. Naredno ročište zakazano je za 4. mart u 9:30. Džina Mujagić, N1, Sarajevo. U nastavku vijesti iz regije. Kosovska vlada uvodi tranzitni period kako bi se građani prilagodili za primjenu uredbe Centralne banke da od 1. februara u opticaju bude samo euro.
Na Institutu za majku i dijete u Beogradu od posljedica velikog kašlja preminule su 4 bebe. Jedno dijete je u teškom stanju. 70% djece u Srbiji pozitivno je na veliki kašalj, a polovina ih je hospitalizirana. Iz Ministarstva zdravlja Srbije za N1 pojašnjavaju da se smrtni slučajevi odnose na period od početka sezone kada su počele respiratorne infekcije. U oktobru prošle godine Ana je prvi put videla kako izgledaju simptomi prehlade kod svog tada četvoromesečnog sina. Iako je u početku, kako kaže, sve delovalo bezazleno, situacija se gotovo preko noći pretvorila u pakao. Ono što je nas zabrinulo jeste upravo to kašljanje do zacenjivanja, pogotovo sa epizodama plavljenja. Aninoj bebi registrovan je veliki kašalj. Zbog pogoršane kliničke slike zadržani su u Institutu za majku i dete, gde sa tim simptomima nisu bili jedini. Kad smo vidjeli da u sobu dolaze jednomesečne bebe koje imaju iste simptome, znači plavljenje, kašljenje, gušenje, to je vrlo, vrlo potresan prizor koji stvarno ne treba niko da vidi. Kardiolog Vladislav Vukomanović kaže da je veliki broj dece trenutno pozitivno na veliki kašalj, da je situacija teška posebno kod beba koje nisu ni stigle da prime vakcinu. Odojčad uzrasta 2, 3 ili 4 meseca mogu da razviju veoma tešku kliničku sliku velikog kašlja koja, nažalost, je kod nas u Institutu za majku i dete završena kod 4 bolesnika, nažalost, smrtnim ishodom. A da smrtnih ishoda ima, potvrđuju iz Ministarstva zdravlja, ali i objašnjavaju na koji period se to tačno odnosi. Prema podacima iz Servisa javnog zdravlja, od 1.1.2024. zaključno sa 31.1.2024. prijavljen je jedan smrtni ishod uzorkovan pertusisom kod nevakcinisanog deteta mlađeg od 3 meseca. U periodu od 1.1.2023. zaključno sa 31.12.2023. od početka sezone respiratornih infekcija prijavljene su 3 smrtna ishoda kod nevakcinisane dece mlađe od 3 meseca, kod kojih je potvrđen pertusis. Kako bi se situacija poboljšala, stručnjaci kažu da je rešenje vakcinacija. Ona mora da se sprovede tokom prve godine života, to su 3 doze, u drugoj godini života to je 4, pred polazak u školu 5. U tome to je zakon sve lepo regulisao. Previše negativnih informacija i pogrešnih informacija koju ljude plaše. I plaše se osobe, to jest roditelji, koji su vakcinisani protiv tih bolesti, a neće svoju decu da vakcinišu, što je potpuno apsurdna situacija. Veliki kašelj ne zaobilazi ni odrasle. Simptomi na koje treba obratiti pažnju su učestali kašelj i temperatura, a zaraza prema oceni stručnjaka traje oko mesec dana. Jelena Mirković, N1, Beograd. Od sutra euro će biti jedina valuta na Kosovu, potvrdio je zamjenik premijera Kosova Besnik Bislimi. Počinje primjena odluke Centralne banke Kosova koja predviđa da se gotovinska plaćanja i platni promet odvijaju isključivo u eurima. Ipak, bit će osigurana tranzicija iz dinara u euro, a primjena odluke ne znači zabranu transfera novca iz Srbije, rekao je Bislimi. Mi smo u nastavku u Kosovskoj Mitrovici, gdje je Sanja Sovrlić. Sanja, kako Srbi sa Kosova doživljavaju i tumače ovu odluku? Pa uplašeni su kako će dalje izgledati i kako će dolaziti primanja koja oni imaju iz Srbije, s obzirom na to da gotovo svi direktno ili indirektno zavise od primanja, bilo kroz plate, kroz institucije Republike Srbije koje funkcionišu na Kosovu, socijalna davanja, dečje dodatke i tome slično, i praktično ne znaju kako će to sve izgledati i nisu dobili pojašnjenje da li će moći da svoj novac podižu na Kosovu, na koji način, u kojim bankama, ili će morati možda da putuju prema centralnoj Srbiji 30, 50 ili 70 km kako bi podigli taj novac, što bi njima svakako povećalo troškove, ili da podižu u nekim od drugih kosovskih banaka koje bi podrazumevale i takođe dodatne troškove provizije, da li će i na koji način biti plaćanje u ugostiteljskim objektima, u trgovinskim radnjama. Dakle, sve su to pitanja na koja oni nemaju odgovor,
kako će novac, na koji naravno imaju pravo, moći da podižu i koriste na Kosovu. Zasigurno od sutra neće moći da podižu dinare u komercijalnoj banci, s obzirom na to da je danas poslednji dan rada komercijalne banke na Kosovu. Ovo je jedna odluka koja se poklapa i sa odlukom Centralne banke Kosova. Krajem decembra je komercijalna banka najavila da će prestati sa radom njene filijale na Kosovu, ali pretpostavlja se negde da to ima veze s tim što je komercijalnu banku kupila NLB banka, koja već na Kosovu postoji, pa svakako se pretpostavlja da iz tog razloga neće držati i ove filijale komercijalne banke, koja je inače imala jedina licencu za rad na Kosovu. Tako da oni građani koji imaju račune u komercijalnoj banci, svakako sutra ukoliko u toj banci žele da podignu, moraće da putuju negde u te najbliže filijale ili pak da podižu na bankomatima Poštanske štedionice koja još uvek funkcioniše u sredinama sa većinski srpskim stanovništvom na Kosovu. Poštanska štedionica, ako je sudeći po tom tranzicionom periodu koje je najavila kosovska vlada, će verovatno u njoj biti moguće sutra podizati dinare, ali nepoznato je do kada i kako će to izgledati. Ono što smo mogli da čujemo od zamenika kosovskog premijera Besnika Bislimija jeste da će biti omogućen tranzicioni period, da će to biti stvar pregovora Centralne banke Kosova i Narodne banke Srbije o tome na koji način će novac iz Srbije dolaziti na Kosovo, ali kažem sve to bez odgovora za građane kako će njihov svakodnevni život izgledati i kako će se to na njih odraziti. Uživo iz Kosovske Mitrovice javila se Sanja Soverlić. U dva najveća hrvatska grada, Zagrebu i Splitu, novinari su protestirali protiv kontroverznog Lex AP-a. Iako se vlada povukla i ublažila sporne dijelove kaznenog zakona, novinarska struka i dalje je nezadovoljna, jer, kaže, i ova verzija značit će kraj istraživačkog novinarstva. Zato Hrvatsko novinarsko društvo traži potpuno povlačenje spornog članka, a premijeru Hrvatske poručuje: nećete nas ušutkati. Nekoliko stotina novinara došlo je bučno pred vrata Andreju Plenkoviću, a zvižduk se čuo iz Splita gdje se istovremeno održavao prosvjed. Najavljene izmjene Lex AP ne zadovoljavaju krovnu novinarsku organizaciju. Jučerašnja parada s izmjenama u 5 do 12 nije ništa nego jeftini politički trik, stoga još jednom zahtijevamo, povucite članak 307a u cijelosti. U protivno se vidimo opet. Upamtite, HND ne odustaje. Takav zakon ćemo mi svjesno i namjerno kršiti. Mi ćemo pozvati i sve zviždače, dakle ljude zaposlene u institucijama i sve ljude koji imaju informacije o zloupotrebi vlasti, o korupciji, zloupotrebi institucija na svim razinama, da nam se jave da mi zajedno kršimo takav zakon, skandalozan zakon. Da. Prema konačnom prijedlogu Plenkovićeva kontroverznog zakona, ne bi se kazneno gonilo one za koje se dokaže da su iznijeli informacije od javnog interesa. Novinarski veteran upozorava na moguću zamku. Tko i kako procjenjuje što jest, a što nije javni interes? U više sudskih postupaka suci su očito javni interes za objavom nekih informacija prosuđivali da javni interes ne postoji. Zašto tako ne bi postupali istražni organi? Zašto oni bolje od novinara znaju što jest, a što nije javni interes? Nemojte mi pišati po leđima i uvjeravati me da pada kiša. Postavilo se pitanje i koliko je realno da vlada u potpunosti odustane od spornog članka zakona. Pa ne znam, ja bi jučer rekao da nije baš pretjerano realno ni ovo što su najavili da će staviti javni interes u zakon. Tako da je očito da su tu na snazi neke sile izvan ovih koje sad vidimo. Nije se Plenković prepao novinarskog prosvjeda, nas par stotina tu. Zakon po mjeri Andreja Plenkovića, a u rukama novog državnog odvjetnika bio bi, slažu se novinari prosvjednici, najmračnije razdoblje hrvatske demokracije. Ovaj će zakon u rukama AP-ovog kadije učiniti nevidljivim prodaju plina za 1 cent, kao i šverc pola miliona eura vrijedne ogrlice omiljenog mu tajkuna, baš kao što će iz javnog prostora biti izbrisane sve kriminalne radnje, sve bespravne gradnje, sve vožnje u pijanom stanju, sve geodezije i Fimi medije, baš kao i sva obiteljska nasilništva HDZ-ovske bratije. Prkos moćnome, zaštita slabome. Među novinarima i u Splitu i u Zagrebu bili su i građani. Možeš pisati sve, samo nemoj dirati njih. A vi novinari?
za hrvatski narod, za oči i uši hrvatskog naroda. I nemojte se zaplašiti sa ovim zakonom. Čim nas se uspoređiva sa Mađarskom ili Srbijom u kontekstu Europe, to nije dobro, a to je jedan od zakona koji naš dragi AP želi provesti. Zakon obeshrabruje i zviždače da je na snazi bivša šefica kutinskog gradskog poduzeća Eko Moslavina dva put bi razmislila prije nego što bi u toj tvrtki otkrila korupciju i pogodovanje. Vjerovatno bi se teško odlučila na takav korak. Znači, ne bismo smjeli govoriti o političarima da su nešto napravili, nego reći da im je slučajno novac upao u džep. Upravo će političari u Saboru odlučivati hoće li Lex AP postati hrvatska stvarnost. Izbori su pred vratima, pa građani vrlo brzo mogu tu odluku i ocijeniti. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Premijer Hrvatske Andrej Plenković rekao je da izmjene u Kaznenom zakonu u vezi sa odredbom o curenju informacija iz istraga nisu posljedica bilo čijeg političkog pritiska, već potreba vlade da ukloni pogrešne i zlonamjerne interpretacije i teze o tome da taj članak ograničava pravo javnosti. Cilj ovoga članka je zaštita presumpcije nevinosti, privatnosti sudionika u postupku i probitaka samog postupka. Naime, kod nas je curenje podataka iz izvida i iz istrage postala uobičajena pojava u medijski interesantnim predmetima, za koju neovisno o ishodu samog postupka i neovisno o šteti koja je na taj način počinjena, u pravilu ne odgovara nitko. Takva praksa je za one koji su zaduženi za progon postala prihvatljiva, a za one koji dijele podatke iz istraga, izostanak bilo kakve posljedice postao je poticaj da to čine i dalje. Do kraja dnevnika ne propustite. Do 2029. mogla bi biti gotova pruga od Doboja do Zvornika ukoliko se osiguraju sredstva, poručeno iz Ministarstva prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Hamas proučava plan prekida vatre u Gazi u tri faze koji bi osigurao oslobađanje većine izraelskih talaca, ali još ne obavezuje Izrael da prekine rat sa palestinskom militantnom grupom, tvrde izvori koji su upoznati sa prijedlogom nakon tajnih pregovora u Parizu. Održivost plana koji su definirali šefovi američkih, izraelskih i egipatskih tajnih službi i katarski premijer zavisi od toga hoće li Hamas pristati na prvu fazu bez obaveze Izraela na trajni prekid rata, što je do sada bio ključni zahtjev militantne grupe. Muškarci, djeca, starci i ranjenici bili bi pušteni u prvoj fazi, a plan je poslat u Gazu kako bi se o njemu izjasnili čelnici Hamasa. Ruski dronovi pogodili su civilne ciljeve u Harkovu na sjeveroistoku Ukrajine, izazvavši požare i nanijevši štetu infrastrukturi, saopćili su lokalni zvaničnici. Gradonačelnik drugog po veličini grada u Ukrajini, Igor Terehov, napisao je na Telegramu da je jedan dron pogodio stambenu zgradu i izazvao požar, prenosi Reuters. Navode da je oboreno desetak letjelica. Ukrajina poziva zapadne saveznike da pojačaju njene odbrambene sisteme. A čelnici država članica Evropske unije okupit će se sutra na vanrednom samitu u Briselu na kojem će pokušati natjerati mađarskog premijera Viktora Orbana da odobri paket makrofinansijske pomoći Ukrajini, čemu će prethoditi neformalna večera čelnika Evropske unije. Za pristanak Orban je tražio odmrzavanje svih evropskih sredstava namijenjenih Mađarskoj. Šefovi država ili vlada zemalja članica razgovaraće o reviziji budžeta za narednih 7 godina, gdje se nalazi i paket pomoći Ukrajini od 50 milijardi eura za sljedeće 4 godine. Ukrajini je potrebno više municije. Postoji veliki disbalans u vatrenom kapacitetu sa jedne i sa druge strane i ta praznina mora da se popuni. I zato će ovaj savjet poprimiti prilično dramatičnu dimenziju. Francuski i belgijski poljoprivrednici postavili su danas desetine blokada na putevima kako bi izvršili pritisak na vlasti da ublaže stroge ekološke propise i zaštite ih od rastućih troškova proizvodnje i jeftinog uvoza.
Duge kolone traktora približile su se Parizu i najvećoj svjetskoj otvorenoj pijaci na kojoj se prodaju domaći i uvozni proizvodi, što je crvena linija za vladu koja do sada nije intervenirala kako bi uklonila blokade. Francuska policija uhapsila je 18 farmera koji pokušavaju blokirati pijacu. U Belgiji demonstranti su sa stotinama traktora blokirali pristupne puteve prema kontejnerskoj luci Zeebrugge. Protesti su se raširili po cijeloj Evropi. Pridružili su se i farmeri Španije i Italije koji sutra planiraju protest u Briselu kako bi izvršili pritisak na lidere Evropske unije koji se sastaju na samitu. U Evropi svi treba da imamo ista ograničenja i iste norme i da nema nelojalne konkurencije. Postoje sporazumi o slobodnoj trgovini, lista zahtjeva i duga, a nama trebaju konkretne stvari sa samita Evropske unije i da kada se vratimo kućama, možemo odmah da vidimo uticaj na naše farme. Banja Luka je neuralgična tačka. Postavio je dijagnozu opoziciji neurolog, doktor i predsjednik SDS-a Milan Miličević nakon sastanka sa PDP-om. Lijek se traži i tražit će se već naredne srijede na sastanku koji saziva ponovo SDS sa Narodnim frontom, te prve poslije toga sa listom Nebojše Vukanovića. Iz SDS-a nakon dvosatnog sastanka danas poručuju da je potrebno dogovoriti principe političkog djelovanja partija opozicije za predstojeće izbore. Imena kandidata očekuju se do marta. Izvještava Snežana Mitrović. U potpuno jedinstvo opozicije u nastupu za lokalne izbore ove godine u oktobru gotovo niko ne vjeruje, ali maksimalno moguće bit će postignuto. To je jedna od glavnih poruka nakon dvočasovnog sastanka SDS-a i PDP-a u Banja Luci. Predsjednik SDS-a Milan Miličević rekao je da bi trebalo da već u martu opozicija izađe sa zajedničkim, ali i pojedinačnim imenima kandidata za oktobarske izbore. Najavio je sastanak sa Narodnim frontom sljedeću srijedu, a narednu srijedu i sa listom za pravdu i red Nebojše Vukanovića. SDS pokušava da spoji nespojivo, posebno u Banja Luci, koju je Miličević nazvao neuralgičnom tačkom. Zbog čega? Zbog neslaganja uglavnom do jučerašnjih saboraca Jelene Trijević, Draška Stanivukovića i Nebojše Vukanovića, zbog priče o simbiozi Stanivukovića sa Miloradom Dodikom. Miličević danas vrlo oprezan, kaže, ukoliko budu dva opoziciona kandidata, nije isključeno da bude i treći iz SDS-a. I da one neurologične tačke koje sigurno ima, jedna od njih je Banja Luka, vi ste to već pomenuli, to se zna kao što ima možda još neka manja lokalna zajednica, gdje ćemo vidjeti kolike su šanse da imamo zajednički nastup. Banja Luka u ovom momentu, koliko vidim, sigurno će imati dva opoziciona kandidata. Da li će to biti i treći opozicioni, Srpske demokratske stranke, to ćemo tek vidjeti. Svejedno, o tome mislim da to otvara put upravo SNSD-u, protiv kojeg mi u stvari i imamo političku borbu. Jasno je da SDS želi da zadrži i mjesto gradonačelnika Bijeljine, a najbliži kandidaturi, recimo u Trebinju, na krajnjem jugu, je mladi istoričar iz Vukanovićeve liste Lazar Radan. Ništa ne treba uraditi da usrećujemo vladajući režim. Imam osjećaj da nekad i Dodik sam i SNSD uživa u ovome što se nekada čuje putem ovih mikrofona. O pojedinim frustracijama, ličnim ambicijama, samo kandidovanja, licitiranje sa imenima ljudi koji su, evo, se više bave svojom bivšom strankom, nekom ozbiljnom politikom, govori o njima samim. Tu bi nešto da se pita i Narodni front, čija predsjednica danas spušta loptu, kaže da postoje granice u Banja Luci koje oni neće preći, ali da su za razgovore i dogovore. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović ipak kaže da se Trivička više bavi svojom bivšom strankom nego sobstvenom, te joj poručuje da je bolje da gleda u svoje dvorište. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Željeznička pruga od Doboja do Zvornika mogla bi biti gotova do 2029. godine, poručuje to državni ministar prometa i komunikacija Edin Forto. Za potpunu rekonstrukciju pruge na ovoj dionici i dalje prema Srbiji potrebno je oko 500 miliona eura. Kako je riječ o važnom projektu i za Tuzlu, do koje je putna infrastruktura veoma loša, Bosna i Hercegovina ima namjeru aplicirati za bespovratna sredstva i finansiranje od Evropske unije.
Postoji veliki interes Srbije da se u realizaciju ovog projekta krene zajednički, poručuje ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Potpuna rekonstrukcija od Doboja do Zvornika uključuje i priključke prema Brčkom i aerodromu u Tuzli, te se na toj dionici očekuje brzina od 120 km na sat. Idemo na sljedeći sastanak sa međudržavnom grupom sa Republikom Srbijom u potpisivanje, pripremu potpisivanje sporazuma po kojem ćemo zajedno sa Republikom Srbijom aplicirati za bespovratna sredstva kod Evropske unije. Na željezničkim prugama u Republici Srpskoj voz može saobraćati brzinom od 100 km na sat i to samo od Kostajnice do Jošavke. Rekonstrukcija pruge Doboj-Tuzla-Zvornik značila bi povezivanje i sa Srbijom, ali i sa Lukom Ploče. I na sastanku samom sam pomenuo da smo mi bili u određenim fazama kad je riječ o modernizaciji ove pruge, odnosno dovođenje nje u jedno stanje u kome bi ona mogla da bude značajnija podrška teškoj industriji, prije svega i privredi, ukupnoj privredi Bosne i Hercegovine. Ali evo, dobro je da danas imamo saglasnost i podršku svih relevantnih institucija iz ove zemlje da se ovaj projekat krene. Dugovi, neefikasnost, nedostatak stručnog kadra i infrastrukturni problemi u željezničkim preduzećima godinama su se gomilali. Rekonstrukcija postojećih u holding kompanije naredni je korak ka oporavku, kažu u menadžmentu. Imamo plan do kraja 2024. godine da završimo taj proces restrukturiranja, gdje bi bili organizovani u procesu organizacije holdinga, gdje bi imali tri zavisna preduzeća, prevoz putnika, kargo prevoz, odnosno prevoz robe i željeznička infrastruktura. Ista reorganizacija posla čeka i Željeznice Federacije. Ipak nedostatak kadra jedan je od najvećih problema. Godinama se zapošljavalo u administraciju, a na pruzi je nedostajalo i otpravnika i mašinovođa i skretničara. Ja mogu reći da je trenutno u toku konkurs za prijem 150 novih uposlenika u Željeznicama Federacije. Do sad je bilo prijavljeno koverte s otvorenom 650 kandidata. Komisija radi svoj posao da vidimo ko od kandidata ispunjava. Ja vjerujem da ćemo uspjeti primiti svi 150 kandidata. Zadnju godinu dana primljeno je u Željeznice Federacije 252 nova uposlenika. Povezanost s željezničkom infrastrukturom mnogo bi značila i za stanovnike Unsko-Sanskog kantona. Ovaj projekat će se raditi u suradnji sa Republikom Hrvatskom i još nije precizirano kada će rekonstrukcija Unske pruge početi. Sunčica Lukić, N1. Predstavnici vlade Zeničko-Dobojskog kantona i kantonalnih organizacija sindikata osnovnog i srednjeg obrazovanja postigli su dogovor o povećanju plaće za oko 5600 zaposlenih prosvjetnih radnika u tom kantonu za 15% počevši od 1. januara ove godine. A prosvjetni radnici u kantonu Sarajevo uvećanje najniže plaće za 10% tražit će na protestima 14. februara. Okupit će se na Vaščarši i krenuti prema vladi kantona Sarajevo. Povećanje plaće jedan je od ukupno 12 zahtjeva sindikata. Sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije Bosne i Hercegovine izaći će na proteste. Okupit će se na Vaščarši i krenuti prema vladi kantona Sarajevo. Odlučeno je na sjednici kantonalnog odbora. Dakle, za dvije sedmice mi ćemo izaći na ulicu i jasno ćemo poručiti gospodi na vlasti ovo. Padaj silo i nepravda. A zbog čega će se to desiti? Zbog ovog. Zato što smo bili spremni u septembru da radimo sa djecom, da odgajamo i obrazujemo, da ispunjavamo ciljeve koji su propisani zakonom, a to je primarna obaveza naša i dužnost i ono što čemu se mi radujemo, to odgoj i obrazovanje djece. Na protestima očekuju više od 1000 prosvjetnih radnika koji će zajedno sa njima tražiti promjene u obrazovanju, ali i naglasiti važnost dostojanstva prosvjetnih radnika. Bojim se da ukoliko društvo ne bude vodilo računa o graditelju, nastavniku, da neće biti dobro za ovo društvo. Ako ne prepoznaju da je osnovna škola mjesto gdje se vrši prevencija, onda društvo ne ide dobrim tokom.
Da stvari ne idu dobrim tokom, kažu iz sindikata, pokazuje da ni jedan od zahtjeva definisanih odlukom o organizaciji i realizaciji štrajka upozorenja od 16. januara nije ispunjen. Jedan od zahtjeva je uvećanje najniže plate za 10% od 1. januara 2024. godine. Pregovarački tim sindikata ostaje pri stavu da neće pristati na dogovor oko povećanja plata bez da se vlada i ministarstvo kantona Sarajevo ne usaglase oko svih 12 zahtjeva sindikata. Amra Ahmetović, N1, Sarajevo. Sutra promjenljivo vrijeme, detalje ima Sara Botić. 1. februar donosi smenu sunca, oblaka, tek je uveče moguće pokoja kap kiše uz pojačan severni vetar. I danas se nalazimo pod uticajem visokog vazdušnog pritiska i toplije vazdušne mase. Temperatura je i danas i sutra iznad proseka za ovo doba godine. Noć će biti mirna i vedra, ponovo očekujemo slab do umeren mraz u Bosni. U četvrtak u prvom delu dana očekujemo smenu sunca i oblaka, uz pojačan severozapadni vetar. Posle podne će početi da naviru oblaci sa severa, tako da očekujemo kišu, a padavine će tokom noći zahvatiti cijelu zemlju. Još jedna hladna noć pred nama, minimalna temperatura u Bosni od -7 do -5 stepeni, u Hercegovini do 3 stepena. Tokom dana toplije, sa maksimalnom temperaturom do 12 stepeni. U petak vreme pretežno oblačno i malo svežije, još i u Hercegovini tokom jutarnjih sati moguće slaba kiša. Nakon toga od subote delimično razvedravanje i osetni porast temperature, pa će tako za vikend maksimalna ponegde biti i preko 15 stepeni. Prema trenutnim prognozama, toplije od proseka ostaje u prvoj polovini februara. Ostanite u N1 i u nastavku. Slijedi pressing. Gost je bivši član predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Ivo Komšić. U 21 sat ne propustite Newsnight. Hvala za pažnju.